Ova godina koja je na izmaku, kruna je višegodišnjeg rada javnog preduzeća Regionalna deponija, jer su realizovani značajni projekti u zaštiti i očuvanju životne sredine, kaže direktor deponije Nebojša Ivanov. Najznačajnija su tri projekta. Najpre se počelo sa primarnom separacijom otpada, a ovaj projekat deponija realizuje sa komunalcem i lokalnom samoupravom Pirota. Nabavka mehanizacije i kontejnera za primarnu separaciju finansirala je Evropska unija i vlada Švajcarske sa 1,3 miliona evra. Ove godine puštena je u rad linija za sekundarnu separaciju otpada. Ovaj projekat finansiralo je Ministarstvo zaštite životne sredine sa 164 i deponija sa 100 miliona dinara. Treći važan projekat u ovoj godini, prema rečima Ivanova, je priprema dokumentacije za izgradnju kompostane i druge ćelije deponije. Potpisan je i ugovor sa Ministarstvom zaštite životne sredine i Evropskom bankom za obnovu i razvoj, vredan 7,7 hiljada evra, za izgradnju deponije za odlaganje građevinskog otpada. Građevinski otpad na radost grada Pirota, znači ima investicionu aktivnost, ali nažalost on se ne tretira, odlaže kako se odlaže, svi znamo kako se odlaže i naša ambicija da građevinski otpad uđe u sistem odlaganja, to je u sistem reciklažu i da od građevinskog otpada koji je sada problem stvorimo nove proizvode, da li su to agregati za nasipanje puteva lokalnih, atarskih, da li su tu agregati za proizvodnju određenih proizvoda, cigle, betona i ne znam sve ostalo. Iduće godine radit će se na pripremi dokumentacije za proizvodnju sečke, odnosno biomase. Godišnje se kupljamo nekde oko 200 tona, da kažem, drvene mase. U tom delu i naša ambicija da u narednom proizvodu proizvodimo sečku, to je biomasu, a razlog je sledeći. Mi već znamo da 4 škole se greju na biomasu koji troše godišnje nekde oko 400-500 tona. Ima ambicija, ima plan da toplana pređe na biomasu, znači otvara se mogućnost i tržište za proizvodnju biomasa, to je sečka. To su te ključne aktivnosti koje obeležavaju 2023. godinu i normalno, uvek ja to potenciram, naša kruna svih tih aktivnosti je zaštita životne sredine i bezbednost i zdravlje ljudi. I u narednoj godini deponija nastavlja sa akcijom Reciklirajmo za Pirot. Biće otvoren call centar za građane koji žele da iz domova izbace kabasti otpad, najavljuje Ivanov.